Republička izborna komisija dodijelila je mandate novim članovima Bošnjačkog nacionalnog vijeća nakon sprovedenih izbora 13. novembra. Objavljeno je u službenom glasniku. Novi saziv Bošnjačkog nacionalnog vijeća činit će dr. Misala Pramenković, Munib Mujegić, Hajro Tutić, Alisa Talović, Mustafa Fetić, Ljutvija Balkan, Meliha Preljević, Edin Numanović, Naso Planić, Saimada Zarević, Kemal Džemić i Ahmed Bihorac sa liste Stranke pravde i pomirenja. Mandati vijećnika sa liste Sandžačke demokratske partije pripali su Huseinu Memiću, Samiri Ćosović, Fahrudinu Đekiću, Vahidinu Melajcu, Mirzetu Bojađiću, Saneli Međedović, Samiru Lekiću, Enveru Ikanoviću, Samini Bronja, Elvinu Banjici, Adelu Slatini i Fatimi Kriještorac. Vijećnički mandati sa liste Bošnjačko jedinstvo dr. Sulejman Ugljanin dodijeljeni su Fuadu Vačićaninu, Seadu Šemsoviću, Jasmini Curić, Kenanu Hotu, Muhedinu Fjuljaninu, Mineli Kalender, Rešadu Ugljaninu, Adnanu Bjelaku, Indiri Hadžibulić i Denisu Martinoviću. Novi saziv Bošnjačkog nacionalnog vijeća činit će Jadmir Muratović koji je izabran sa liste Savez za Sandžak i Dobre Bošnjane. Mandati novih članova Bošnjačkog nacionalnog vijeća trebalo bi da budu potvrđeni na konstitutivnoj sjednici koju na osnovu Zakona o nacionalnim savjetima nacionalnih manjina saziva nadležni ministar u roku od 20 dana od utvrđivanja konačnih rezultata izbora, prenosi Radio 100+.